Sutra nas očekuje jedan lep događaj i veoma važan, naravno, za naš grad. Odnosno, sutra ćemo, znači 10. novembra, subotu, obeležiti 95 godina postojanja našeg Keja, to jest 95 godina od početka izgradnje Keja, jednom lepom manifestacijom, akcijom pošumljavanja. Mi smo ove godine nedavno konkurisali kod Ministarstva zaštite životne sredine jednim projektom pošumljavanja. Želim samo da podsjetim da smo dobili sredstvo od Ministarstva u iznosu od 5 miliona dinara. Milion dinara je naše učešće bilo. I za te aktivnosti u iznosu od 4 miliona dinara radit ćemo pošumljavanje Sarlaha, negde oko 25.000 sadnica bit će zasađeno na Sarlahu, znači to je neka površina od 20 do 25 hektara. Zatim završit ćemo na Keju sve ono što smo planirali, znači iće sadnja od železničkog mosta levom obalom Nišave uz upalište sve do asfaltne baze, od na desnu obalu Nišave sve oko kondenzacionog jezera. Tu će biti zasadnjeno negde oko 440-450 sadnica, dvoredno, a desna obala takođe dvoredno negde oko 70 sadnica. Zatim ćemo raditi put prema bolnici od pasarele do bolnice sa sredstvima, kažem, koje smo dobili od ministarstva. Međutim, mi smo iz gradskog budžeta izdvojili još 2 miliona dinara i sa tim sredstvima ćemo, već verovatno ste imali prilike da vidite, komunalac već uveliko radi, završavamo još neke pozicije na Keju i završavamo sve ove ulice u gradu gde su renovirane ulice i tako dalje, pa postoji prostor za pošumljavanje. To radimo u cilju ove godine, izabrali smo zašto baš ovu godinu, opet ponavljam, zbog jubileja. To je, da kažem, još jedna u nizu manifestacija koje smo organizovali tokom godine, pa će malo nešto više o tome da vam kaže Ivana Kostadinović. Što se tiče same akcije sutrašnje, pošumljavanje, ona bi trebala da izgleda ovako. U 11 sati će biti radni deo manifestacije, a to podrazumeva da će sve osnovne, srednje škole i predškolska ustanova učestvovati u akciji pošumljavanja. Znači, deca će biti prisutna pri samoj sadnji sadnica od železničkog mosta prema asfaltnoj bazi na levoj obali Nišave, pored kupališta. Nakon završetka same te akcije sadnje, očekuje se negde oko 12 sati da se da gradonačelnik sa svojim saradnicima obiđe radove i da tom završnom manifestacijom koja će imati kulturno-zabavni karakter od 12 sati počne obeležavanje, svečano obeležavanje 95 godina od početka izgradnje Keja. Učestvovaće po našim saznanjima negde oko 200 do 250 deteta iz, naravno, svih škola, osnovnih i srednjih i preškolske ustanove. Sama ta akcija ima veoma značajan karakter, pored toga što, naravno, da ne pričamo o značaju sadnje i pošumljavanju, imamo, eto, jedan, da kažem, lep cilj, a to je da deci malo prikažemo i stavimo do znanja koliko je značajno pošumljavanje i koliko je važno da se i na neki način radno angažuju. Ideja nam je bila da napravimo jednu malu retrospektivu nekadašnje omladinske radne akcije, nekadašnjeg radnog poleta. Tako da je to sve u tom duhu, znači neće tu biti nikakvog profesionalizma, to će više biti zabavnog karaktera, ali da toj
deci na neki način prikažemo kako je to nekada izgledalo i da naravno zaista taj događaj uvažimo na način kako mu i priliči, jer zaista akcije pošumljavanja, ja se ne sećam kada je zadnji put bila organizovana u Pirotu, sigurno unazad decenijama.